Uzimanje uzoraka zemljišta sa parcele planiranih za proizvodnju gajenih biljaka je jedna je od važnih mera u pravilnoj pripremi džubriva, odnosno kontrole plodnosti zemljišta i upotrebe džubriva. Pirotska poljoprivredna savjetodavna stručna služba već 10. godina radi ovaj posao i tako pomaže proizvođačima da što uspešnije zasnuju zasade određene kulture. U Pirotskom okrugu već u nas za deseta godina možda i više se radi analize zemljišta gde su finansirane od strane Ministarstva poljoprivrede, I, I ove godine, kao unazad 10-11 godina, imamo znači, 1900 uzoraka koji su odobreni od strane ministarstva i koji su besplatna za registrovana gazdinstva. E, naša, naše kolege, mi svi u poljoprivrednoj službi uzimamo uzorke i oni dobijaju e, tačno e, e, na svojoj parceli na kojoj žele nešto da gaje ili već gaje, kako treba da uh, ili poboljšaju ili ustale ili uh, preporuke postoje za džubrive. Uzorci se šalju na analizu u akreditovane laboratorije koje na osnovu rezultata predlažu mere koje treba primeniti. I na osnovu toga možete da vidite koliko je procenat humusa, koliko je fosfora, koliko je azota. Objašnjavajući važnost ovog posla, Gavrilovićeva je dala primjer lucerke koja ne trpi kiselo zemljište. Ona ne trpi kisela zemljišta i imamo, imamo prigovore da je posejao lucerku. I da je ona nikla, da je sve bilo u redu, da je pokosio i da je ona počela da se gubi. Faktički nema više intenzivni porast, niti raste, niti može više da je bilo koji otkos ima na toj parceli. Jedan od uzroka, ne kažem da je, da je jedini, ali jedan od uzroka jeste nedovoljna priprema opšte te parcele. Zatim vreme seteve, a između ostalog i kiselo zemljišta. Uzrokovanje analize zemljišta za potrebe kontrole plodnosti obavlja se svake četvrte ili pete godine. Kako bi analizom zemljišta dobili zaista pravu sliku o sadržaju hranjivih materija u zemljištu, neophodno je da se uzimanje uzoraka zemljišta obavi pravilno. Uzorci zemljišta mogu biti pojedinačni ako se uzimaju sa jednog mesta na parceli i prosečni koji se sastoje od više pojedinačnih uzoraka. Uvek je preporuka uzimati prosečne uzorke.